Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Thank you.
beži mater i učenika koji objaše da stoji pored nje, reče materi svojoj, ženo, eto ti sina. Potom reče učeniku, evo ti majke. Jednoga časa uze učenik sebi, ovo je onaj učenik koji svedoči ovome i napisao, i znamo da je istinito svedočanstvo njegovo. A ima i mnogo drugo što učini Isus, koje bi, kad bi se redom napisalo, ni u sami svet misli, ne bi stale napisane knjige. Gospode, pomoli moj. Gospode, pomiluj.
Ti si učinio su lice, ti vladniče Danilo, kralje, sve ne vora novom, bine svetljih lica od onih odnebojnih kura vaskoši. Ti sam sve, blagi care, blagoslovi se me na vas raznim plodovima i osvetio nekoj budu jeli od njih jer sluge tvoje prinješe u slavu tvoju i u čast svetoga Jovana Bogoslova i u pomen onih koji preminuš u blagočestivoj veri ispuni blagi sa spasenosti molbe onima koji lepo spremiš ovo spomegoreše. Dajem da se naslađaju večnih dobara tvojih molitvama prečiste vladičice naše Bogorodice i Hrisne Djeve Marije i svi tvoji sveti jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i svakri se Bože naš. Tebi slavu uznosimo, bespočetno Tvome Otcu, presvetom blagom i životvornom Tvome Duhu, sada i u vekove vekova. Gospodi Isuse Hriste, Bože Duhu, Tvojim svetim blagoslovi hleb i vino ovo, jer si svet, svagda sada i u vekove vekova. Gospodi Isuse Hriste, Sine Bože Duhu, Tvojim svetim blagoslovi hleb i vino ovo, jer si svet, svagda sada i u vekove vekova. Gospode Isuse Hriste, Sine Bože Duhom Tvojim svetim blagoslovi hleb i vino ovo, jer si svet, svagda sada i u vekove vekova. Slavni čast Tvoju, Gospode, i Tvoga svetog ugodnika, Jovana Bogoslova, prinosimo Tebi, koji u žrtvu primi u nadnebesu svoje žrtvenike. Spasi kao blagi čovjek koji ljubi. Da, Sve Hriste, Sine Bože, i smiluj se na nas.
Amin. Nastavljaj na spasenje, na blago slobođenje, kako bude današnja sveta služba, koju služimo Gospodu, a u slavu njegovog svetog ugodnika, svetoga Jovana, Jovana Bogoslova, najvećega među apostolima. Možda je malo i nepravda prema njemu, jer je najveći među apostolima, jer je onaj koji je pokazao najveću ljubav prema Gospodu. Kada su svi pobegli, kada su svi razbegli učenici, Gospodnji, svi oni koji su pratili Gospoda Isusa Hrista, njih 12, a i bila je veća grupa od 70 apostola, i bilo je mnoštvo naroda koje je išlo za Isusom Hristom, kada je došlo vrijeme stradanja Gospoda, kada su ga osuđivali, kada su ga pljuvali, kada su mu se rugali, kada su ga bičevali, razapinjali i razapeli na krstu. Jedini koji je ostao uz Gospoda Isusa Hrista je bio Jovan Bogoslov. Apostol Petar, on je stena, kaže se, u veri. On je čvrst i nepokolebljiv u veri. On ga se 3 puta odrekao u to vreme. A ovaj apostol ostao je pod krstom, bio je pod krstom, bio je u svim tim događajima koje je Gospod Hristos pretrpeo, a pretrpeo je radi našeg spasenja, radi života večnoga i blaženoga za sve one koji idu za njim i koji veruju u njegovo sveto ime. Svetog Jovana Gospod Hristos je blagoslovio da bude od toga momenta pod krstom sin Bogomajčin, da se stara o njoj, da se ponaša kao sin i zaista do kraja njenog života zemljoga ovdje na zemlji on se tako i ponašao, bio je uz nju. Velika je dela učinio, u Efesu je u Maloj Aziji propovedao, došao je u grad gdje nije bilo hrišćana, a cijel grad kasnije je preobratio u hrišćanstvo, pa su ga mnogobošci optuživali, pa izlažio pred rimskog cara, pa su ga mučili, tukli, pa su mu davali smrtonosni otrov da pije, pa su ga bacali u ključalo ulje i tomu ništa nije sve moglo naškoditi jer je blagodat i sila Božija bila na njemu kao i na mnogim svetima koje je Gospod proslavio, a onda i sam car je popustio pa ga je prognao na ostrovo Patmos, tamo je napisao najveće dijele evanđelje, tamo je napisao evanđelje kao blagu vest, 4. evanđelje i napisao knjigu Otkrovenja, onim događajima koji će se zbiti ponovo pred dolazi Gospodom Isusu Hristu. Zato što imao veliku blagodat, pa mu je mnogo i dato, imao veliku ljubav, pa je po ljubavi činio i po ljubavi koje se sine sve to dato. Veliki je, kaže, možda i nepravda, jer u kalendaru samo je malo podebljano njegovo ime, njegov dan, a trebao bi možda biti i crvenim slovom i biti i veliki. Ali evo, slava Bogu, mi ga proslavljamo, slavimo ga i mnoge crkve slave danas njegovo ime. Pa slavimo ga i slavi danas i ova lepa fina televizija koja je došla da otpočne svoj rad i neka po blagosti Bože. Sve ono kako je narod naš govorio i radio, vi danas započinjete da ništa što počinjemo ne počinjemo bez Gospoda, bez molitve. Danas kroz svetu liturgiju neka bude blagodat vama da vas održi, da radite, da napredujete, da stvarate, da lepu reč da prenosite narodu i da ovaj narod ima mnogo lepoga i čuti i vidjeti preko vas, da ga lepo informišete i blagovremeno. Apostol Jovan je reč, evanđelista reč i ljubav i njegovo evanđelje počinje rečju, kaže u početku beše reč, reč beše u Boga, kroz nju sve postalo što je postalo, pa neka reč bude i vama, neka bude za istinu, na dobrotu ako Bog da i na spasenje svih vas koji ćete raditi. Ste blagosloveni i svima nama neka blagoslov i molite svetoga Ivana bude na pomoći. Da smo živi i zdravi. Spasi Hriste Bože i pomiluj, preosja se nječa Boagije rega našeg ova Sirija, Hristo ljubivo je vojstvo. Blagoslovljen Bog naš, sveti sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti krepko, sveti besmrti, pomiluj nas. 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 Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vekova. Amin.
Presveta Trojica, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše vladike, oprosti bezakonje naše, sveti posjeti i seli nemoći naše, imena Boga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada, i u svoje vekove vekova, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hleb naš potrebni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zla Boga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Premudro smerno stojimo, čujemo sveto evanđelje, mir svima i duhovi Tvojemu. Od Mateja sveto evanđelje se čita, slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Pazimo vreme, ono dođi Isus u Jerusalim, Jerusalim, kod općih vrata, ima banja koja se jevrejski zove vitez, da u njoj leža od mnoštvo bolesnika, slepih, hromih, suhi, koji su čekali da se voda zatalasa, jer je u određeno vreme anđeo Gospodnji silazi u banju i zatalasavao vodu, i koji bi prvi ušao pošto se voda zatalasa, bivao bi zdrav, ma od kakve bolesti da je patio, slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. U miru Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Za višnji mir, spasenje duša naše, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebljivo sveti Boži i crkava, sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Za preosvećenog arhijerija našega Vasilija, za časno prezbiterstvo, Hristu đakonstvo, za saftir i verni narod, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, da se vodovo osveti, silom i desnom svetoga duha, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, da na vodovu siđe, dejstvo na suštastvene trojice koja čišćava, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, da vodova zadobi celitveno dejstvo za sve one koji verom upotrebljavaju, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom, Gospodi, pomiluj, pominjući presveto, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i Djevu, Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo, Tebi je, Gospodi, jer Tebi priliči svaka slava, čast, poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i vek i uvekove vekova, amin. Bog, Gospodi, javi se nama, blagosloveni koji dolazi u ime Gospodnje, Bog Gospodi, javi se nam, blagosloven grijadivo ime Gospodnje, kao što je Tvojim ulaskom Hriste bilo spasenje za Kevom domu, tako i sad ulaskom Tvojih sveštenih služitelja i sa njima Tvojih svetih anđela, daj svoj mir ovome domu i milosti Boga blagoslovi, spasavajući i prosvećujući sve koji će u njemu živeti. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, Gospodi Isuse Hriste Bože naš, Ti si našao za dostojno, dođeš kod Zakijevu senicu i tako si njemu i svem domu njegovom spasenje doneo. Tako i sada sve koji će ovde živeti, koji ti preko nas nedostojnih prinose molitve i moljenja, sačuvanja povređene od svake štete, blagoslovi ovu kuću, te sačuvaj njihov život da se ne boje nikakve zaside, dajući im svakda blagoslov za sva dobra i izobilno, jer ti blagosilješ i svećeš sve i sva. Bože naš, slavu uznosimo tebi, sa tvojim jedinorodnim sinom, presvetim, blagim i životvorim tvojim duhom, sada i uvek i uvekove vekova, amin. Mire svima i duhove tvojemu, glave svoje, Gospodu priklonimo tebi, Gospodi, Gospodar, Gospode Bože naš, koji živiš na visinama i gledaš na ošte smireno, ti si lovanu dom blagoslovio Jakovim ulaskom i Petrefim dom ulaskom Josifovim blagoslovio sebe darim ulaskom kovčega i preko Hrista tvoga kao čoveka doneo spasenju domu za Kevu, blagoslovio ovaj doma one koji će u njemu živeti i raditi, ogradi strah u poštovanje prema tebi, sačuvaj nepovređene od protivnika, pošalji svoj blagoslov sa visine stana svoga, blagoslovi mnogi sva dobra u ove domu, jer ti nam ukazuješ milost i spasavaš nas, Bože naš, slavu uznosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova, amin, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin, Gospode Bože naš, pogledaj sada milostivno, molitvu mene svoga smirenog i nedostojnog služitelja, i pošalji blagodat svog presvetoga duha na ovaj jelej i osveti ga da bude nasućenje ovoga mesta i doma na njemu sagrađeni i svima kojeg okuse da odbija sve protivničke sile i satanske nasrtaje
jer Ti blagosiljaš i osvećaš sve Bože, naš slavu uznosimo Tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvijek i u vekove vekova. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, kropljenjem vode osvećenim, blagodaću presvetoga Duha, neka svako đavolsko djelovanje natera u bekstvo. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, kropljenjem vode osvećenim, blagodaću presvetoga Duha, neka svako đavolsko djelovanje natera u bekstvo. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, kropljenjem vode osvećene i blagodaću presvetoga Duha, neka svako đavolsko djelovanje natera u bekstvo. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, kropljenjem vode osvećene i blagodaću presvetoga Duha, neka svako đavolsko djelovanje natera u bekstvo. Amin. U ime Otca blagosilja si, posvećuje se dom ovaj osvećenim jelejem ovim. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilje se posvećuje si dom ovaj posvećenim jelejem ovim, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilje se posvećuje si dom ovaj posvećenim jelejem ovim, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagoslovi Gospode ovaj dom, ispuni ga svojim zemaljskim i nebeskim blagoslovom. Oni koji će ovdje živjeti i raditi, sačuvaj da ostanu nepovređeni od svakoga protivnika, darujući im svako izobilje svog nebeskog i zemaljskog blagoslova, i kao milosrda smiluj se na njih po velikoj milosti svojoj. Premudro smerno stojimo, čujemo sveto evanđelje, mir svima i dobovi tvojemu. Od Luke sveto evanđelje se čita, slava Tebje, Gospodi, slava Tebje, pazimo. U vreme ono dođe Isus u Jerihon i gledu beše čovjek zvani Zakej, koji je bio vrhovni carinik i to bogat, i trudio se da vidi Isusa, koji ali nije mogao od naroda jer je bio malog rasta, tako potrča napred i pope se na divlju smoku da ga vidi, jer je trebalo da on prođe tim putem, a kad Isus došao u to mesto, pogleda gore i reče mu, Zakeju, siđi brzo, jer danas treba da ostanem u tvojoj kući, siđi brzo pa ga primi radujući se. A svi koji su vidjeli počeše gunđati što je grešno čovjeku, došao u kuću da se odmori. Zakej pak stade i reče Gospodu, vidi Gospode, dajem polovinu svoga imanja siromasima, iako od koga što ja sam iznudio, vraćam četvorostruko. Isus mu reče, danas je došao spasenje ovoj kući, jer je on Avramov sin, jer je sin čoveči došao da potraži i spase ono što je propalo. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svoje, molimo Ti se usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo da pošalje blagoslov na ovaj dom, na ovu televiziju, na sluge svoje, koje ovdje rade, Biljanu, Nadu, Sinišu, Stojana, Jovana, Dušanku, Jovanu, Stanka, koga ćemo još spomenuti? Slavka. Za sve koji će ovdje pobožno živjeti i raditi, da im pošalje svoga milostivog anđela koji će održavati i sačuvati od svakoga zla, uputite da vrše svaku vrlinu, da ispunjavaju Hristove zapovesti, sačuvaju od gladi, propasti, zemljotresa, poplave, ognja, mača, najezde stranih naroda, svake smrtonosne bolesti, darom zdravlje, ogradi da uži dugim životom i da u svemu uspevaju, recimo svi, Gospode, usliši i smiluj se. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Usliši nas, Bože, spasitelj naš, uzdanici svih krajeva zemaljskih i onih daleko na moru. I milosti, milosti budi, Gospodaru, prema našim gresima i smiluj se na nas, jer si milosti i čovjeku ljubi Bog. Slavu uznosimo Tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i uvijek, vekova. Amin. Spasi, Gospode, ljudi Tvoja, i blagoslovi dostojanije Tvoje, pobjedni sjeh pravoslavnim hristijanom našim, nas oprotivnija darujaj, i Tvoje sohranjaje krestom Tvojim žiteljstvom. Premudrost Hrista, istiniti Bog naš, molitvom prečiti svoje majke, svake hvale dostojni apostola, svetoga promučenika, arhidijakona Stefana, velikog mučenika Dimitrija, svetoga Jovana Bogoslova, pravilnih Bogoroditelja Joakima i Jana i svi sveti, da su miluje i spasi kao blagi čovjek koji ljubi. Amin. Neka je na zdravlje, neka je na spasenje, na blagost Božje. Danas smo eto započeli
U slavu da slavimo svetoga Jovana, bogoslova velikog najvećeg Hristovog učenika i sledbenika Isa i Evanđelja i otkrovenja, apostola ljubavi i apostola reči. Vi ćete se reči ubaviti, prenosit ćete živu reč, neka ta reč bude u istini, neka bude po evanđelskom blagoslovu, po Božjem blagoslovu, da ovde sve što radite da bude blagosloveno ako Bog da, da vam bude na zdravlje, na korist duše i tela ako Bog da, da u ovu kuću ulazi samo ono što je čestito dobro sa dobrom namerom. To su krstevi upisani na zidovima ove kuće, ovoga doma, da vas čuvaju od svih vidljivih i nevidljivih neprijatelja i opasnosti. Da budete sačuvani, da budete radosni i da radite na korist i sebe i svoga spasenja i svega naroda koji će vas slušati, gledati i pratiti. Da lepe veste sami imate i da prenosite. Da narod naš napreduje, da se raduje, da se veseli i da nam bude blagoslov i dobrota u životu, da smo živi i zdravi. Na mnoge godine, ako Bog da, da radite, da obstanete i da napredujete, da ste živi i zdravi. Sretno da bude, srećna slava, sretno osvećenje ovoga prostora, neka blagoslov Boži bude. Stanak, ja blagoslov. E tako, sad mogu, mnoga ja ljeta, mnoga ja ljeta, mnoga ja ljeta,